Glavni deo celog događaja bit, bit će na letnjoj pozornici u Tvrđavi. Međutim, sem a, tog mesta a, deo će biti a, u a, Univerzitetskoj biblioteci u Banovini, deo a, u Narodnom muzeju, znači tamo će biti jedna zanimljiva arheološka postavka i deo u Medijani. Na letnjoj pozornici a, bit će uglavnom istraživači sa Prirodno-matematičkog fakulteta, Dobro. znači sa skoro svih departmana, znači ja sam sa departmana za hemiju, ajde da krenem od njih, znači bit će tu interesantnih ogleda kao što i uvek pripremimo, mm, bilo za zemljivio. noć istrađivača, bilo za nauk, nije bauk. Zatim departman za fiziku, znači radit će neke eksperimente u vakumu, nešto sa laserima, također jako interesantno. Što se geografa tiče, oni će imati kako se zove, minerale, znači iz ovog dela Srbije mogući će da posetioci vide tu postavku sa mineralima.